zmiana u reprezentacji Bosny i Hercegowiny. Umiesto Bojanka ujmuje Matija Kmetović, a my se brojimo sam raz. Perić, Lagedin sa brojem 19. Luka Dursun, broj 16. U reprezentaciji Crnogore, umjesto Tijekovića, uvijek je Luka Božen sa brojem 15. Protice 15 minut drugog poluvremena. Izmjena u reprezentaciji Bosne i Hercegovine umjesto Vedada Kude uvidije Vladimir Vremenović sa brojem 20. Thank you.
rezultati Crne Gore izmjena, umjesto Blaža Grušice u igri je Milisad Vuksanović, rezervni golman. Umjesto Bakše Boričića u igri je Nikola Globarević sa brojem 20.
Ništa je, ja malo nisam vidio, da
Izmjena u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, umjesto Čimovića, u igri je Kemal Salihadin sa brojem 21. Izmjena u reprezentaciji Crne Gore umjesto Stefana Kneževića. Sa brojem 13, Filip Filipović. Umjesto Vujnović Nikole, Janik Filipović. Počinje 35. minut drugog poluvremena. 1-0 Bosna i Hercegovina. Revanš utakmica na ovom stadionu utorak u 11 sati. Hey! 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 H
izmjena u reprezentaciji Crne Gore. Umjesto Nikole Popovića u igri je Momčilo Rašo sa brojem 14. Finiš utakmice. Minuta nadoknade izgubljenog vremena u drugom poluvremenu. Izmjena. Umjesto Mustada Nagdića u igri je Zvonimir Krtalić sa brojem 17. Revanš utakmica na ovom stadionu utorak u 11 sati.